Stanica za bezbjednost saobraćaja Centra javne bezbjednosti Doboj dobit će novu zgradu na staroj lokaciji, jer je u prošlogodišnjoj poplavi objekat u kojem su radili pripadnici saobraćajne policije potpuno uništen. Priprema se dokumentacija za novi objekat, a do tada dobojski saobraćajci, iako borave u iznajmljenim prostorijama, postižu značajne rezultate. Procedure za prikupljanje dokumentacije su započete, a novac obezbjeđen. Projekat nove zgrade za smještaj policijske stanice za bezbjednost saobraćaja vrijedan je 1.800.000 maraka i finansiraće ga Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske. Gradnja se očekuje naredne godine. Mi smo već prije nekih više od 4 mjeseca uputili prijedlog nadležnim organima gradske uprave za izmjenu regulacionog plana u dijelu koji se odnosi na prostor, znači te parcele gdje je sada policijska stanica za bezbjednost saobraćaja. Vjerujem da će taj postupak biti u skorije vrijeme okončan. Policijska stanica za bezbjednost saobraćaja u Doboju jedna je od 11 koje pripadaju u ovom centru. U oktobru ove godine kontrolisali su više od 5000 vozila iz saobraćaja i isključili 129 lica koja su kao učesnici u saobraćaju zatečena u vršenju prekršaja pod dejstvom alkohola ili opojnih droga. Sasvim sigurno da na neki način utiču uslovi rada na sam njihov rad, ali po samim rezultatima koje ste imali prilike da vidite, ipak su zapaženi rezultati postignuti, bez obzira na uslove kojima radi. U oktobru se na putevima Dobojske regije dogodila 101 saobraćajna nezgoda. Smrtno je stradalo 5 lica. Prebrza vožnja jedan je od uzroka saobraćajnih nezgoda, a kontrola i prevencija uskoro će biti pojačana sa 2 nova mobilna.